Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su četvoricu vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja, dvojicu koji su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, od kojih jedan nije imao vozačku dozvolu, kao i još trojicu koji su takođe upravljali vozilima bez vozačke dozvole. Policija u Staroj Pazovi zaustavila je 40-godišnjaka koji je vozio Audi sa 2,45 promila alkohola u organizmu i 51-godišnjeg vozača Kije sa 2,46 promila alkohola u organizmu. Saobraćajna policija zatekla je u Staroj Pazovi takođe 18-godišnjaka koji je upravljao Citroenom bez vozačke dozvole. Oni su privedeni prekršajnim sudijama koji su im izrekli novčane kazne. U četvrtak i petak na pazovačkim bazenima biće održan 15. regionalni sajam privrede. Okupiće najuspešnija preduzeća i proizvođače iz svih oblasti privrede, a u programskom delu planirano je niz stručnih predavanja. Predavanje koje će se održati prvog dana sajma od 12.30 časova ticaće se poverenja u poslovnom svetu. Ova privredna manifestacija predstavlja izuzetnu priliku za brojne poslovne kontakte, unapređenje privredne saradnje i sopstvene poslovanja. Sajam organizuju opština Stara Pazova i regionalna privredna komora Sremskog okruga. Radno vreme sajma privrede u Novoj Pazovi biće od 10 do 17 časova. Uz minut ćutanja, ali i intoniranje himne, spomenik surdučkim borcima i žrtvama fašizma u periodu od 1941. do 1945. godine, danas su svečano otkrili predstavnici opštine Stara Pazova u prisustvu više desetina građana. Svojim prisustvom ovaj važan dan za Surdučane uveličali su pripadnici Vojske Republike Srbije, kao i predstavnici Subnora Srbije i Vojvodine i mesnih udruženja iz Srema. Podizanje i otkrivanje ovog spomenika pomogle su mesne zajednice, predstavnici Subnora Podunavlje, kao i opština Stara Pazova. U Srbiju je stiglo 373.360 doza četvorovalentne vakcine protiv gripa, a distribucija te vakcine počinje danas i do kraja nedelje biće u svim zavodima za javno zdravlje, saopšteno je Tanjugu iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Oni ukazuju na to da su programom obavezne imunizacije definisane kategorije koje mogu da dobiju ovu vakcinu o trošku države. U tu grupu spadaju trudnice, stariji od 65 godina, deca starije od 6 meseci ukoliko imaju teška hronična oboljenja, članovi porodice osoba koje zbog svoje bolesti ne smeju da dobiju vakcinu, a jako su ugroženi ukoliko se razbole, te zdravstveni radnici, kao i svi smešteni i zaposleni u gerontološkim centrima i ustanovama socijalno-zdravstvene zaštite. Jeseni mini sajam knjiga u Staroj Pazovi u organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović već je postao tradicionalan. Ove godine traje do 2. oktobra, a organizuje se u saradnji sa izdavačkom kućom Otvorena knjiga. Posetioci mogu bogatom ponudom pronaći aktuelne naslove i najnovije izdanja, kako beletristike, tako i stručne literature i knjige za najmlađe. Lokalna fondacija Stara Pazova je otvorila novi konkurs za dodelu bespovratnih sredstava udruženim građanima na koji se mogu prijaviti svi koji imaju ideje za poboljšanje uslova života na teritoriji opštine Stara Pazova. Projekti koji će biti podržani kroz ovaj program mogu se realizovati u oblastima kao što su obrazovanje mladih, kultura, umetnost, razvoj sporta, unapređenje i uređenje zajedničkih i javnih prostora, ekologija, kao i sve druge koje kao važne ne odredi sama zajednica. Ovo je treći konkurs lokalne fondacije za koji je opredeljeno skoro milion dinara, a iznos donacije koja će biti dodeljena pojedinačnim inicijativama iznosi od 125 do 300 hiljada dinara. Prijave mogu poslati udruženja građana ili neformalne grupe koje aktivno deluju na teritoriji opštine najkasnije do 15. oktobra, a više informacija može se dobiti na zvaničnom sajtu fondacije gde je takođe moguće preuzeti prijavni formular.
U četvrtak 29. septembra u Staroj Pazovi biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi, posljednja ove godine na otvorenom. Ista će se realizovati u transfuziološkom vozilu u vremenu od 8 do 13 časova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv radi održavanja stabilnih zaliha. Također istog dana obeležava se Svetski dan srca. Ova akcija sprovodi se u saradnji sa Crvenim krstom i saradnicima iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Tom prilikom će besplatno biti rađene kontrole šećera, pritiska i konsultacija građana sa doktorom Staropazovačkog doma zdravlja. Ova akcija će biti realizovana od 9 do 12 časova, a obe aktivnosti će se odvijati na platovu ispred zgrade opštine. Na teritoriji opštine Stara Pazova juče je napadalo od 14 do 20 mm vodenog taloga, a kiše je bilo u širem regionu. Zbog vremenskih uslova prekinuta je berba kukuruza, čiji su prinosi od 5 do 8 tona, a na pojedinačnim parcelama još nije dovršena ni žetva soje. Padavine su prekinule radove za pripremu setve ozimog ječma i pšenice, a u njive će se moći ponovo nakon stabilizacije vremena, rekao je Vladimir Mužević, agronomu Delta Agraru. Tada će početi i vađenje šećerne repe. Prema podacima Zavoda za statistiku, ove godine najviše je podbacio rod kukuruza, za četvrtinu je manji nego prošle godine, a pšenice 9,6% manji. Ono čega ima više nego lane je suncokret. Njime je ove godine zasejano više površina, rod je dobar, a ulje će biti gotovo dvostruko više od potreba domaćeg tržišta. Sutra na severu i zapadu Srbije pretežno oblačno i malo svežije vreme, ujutro i prepodne povremeno sa kišom, a u ostalim krajevima zemlje uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura do 14, najviša dnevna sutra do 25 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.